Danas ću vam predstaviti sajt smartplant.farm. On se bavi prikazivanjem štetnih događaja u poljoprivredi. Najveći broj štetnih organizama, bez obzira da li su bolesti ili štetočine, uglavnom zavise od temperatura, od padavina, od relativne vlažnosti vazduha. Smartplant je platforma u koju se unose na automatski način meteorološki parametri. On je opskrbljen softverom koji praktično obrađuje podatke meteorološke i prikazuje ih za potrebu poljoprivrednika. Znači, da li je neka štetočina trenutno u fazi jajeta, u fazi gusenice, ili je ta bolest ostvarila zarazu ili nije ostvarila zarazu. U suštini imamo jedan alat, znači, koji nam može pokazati u kom je stanju određeni štetni organizam. Sajt je već u funkciji, s tim da ljudi koji sada trenutno posećuju sajt, s obzirom da je januar mesec u poljoprivredi, se ne dešava baš puno toga, napravili smo tako da se mogu prelistavati prethodne praktično 2 godine i na taj način poljoprivrednici mogu da se upoznaju kako to funkcioniše u maju, julu mesecu, kad su događaji u poljoprivredi vrlo dinamični. Projekat je ostvaren uz finansijsku podršku Evropske komisije, to je Fractals projekat na koga smo konkurisali praktično prošle godine. Na projekat je apliciralo preko 400 firmi iz cijele Evrope. Dobilo je projekat u prilike 49 firmi, od čega je 13 iz Srbije, a mi smo jedina firma, Manufaktura iz Subotice, koja je dobila projekat.